I ove godine u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla nastojali su privrednicima pružiti različite mogućnosti za prezentaciju i promociju rada. Bili smo aktivni na sajamskim aktivnostima, učestvovali smo na dosta sajmova u Bosni i Hercegovini, a također i u regionu. Prezentirali smo zajedničku postavku privrede Tuzlanskog kantona. To je dalo određene rezultate i naši privrednici su to prepoznali i mi već za iduću godinu pripremamo još jednu kvalitetniju i bolju prezentaciju privrede Tuzlanskog kantona zajedno u saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona u okviru sporazuma o saradnji vlade Tuzlanskog kantona i kantonalne privredne komore. To će biti jedan od projekata koje ćemo raditi zajednički. Prezentirana je i nova usluga na web stranici kantonalne privredne komore Tuzla pod nazivom Infostop.tk. Sadržane su informacije o pokretanju biznisa i usluge su besplatne. Nova usluga koja se nalazi na našoj web stranici gdje se nude sve informacije o pokretanju biznisa, o koracima za pokretanje biznisa, o svim detaljima vezano za takse, odluke, urbanističke i građevinske saglasnosti u općinama, u lokalnim zajednicama, gradu Tuzli i kantonu. U godini na izmaku održane su brojne edukacije za evropske fondove i pravosudne ispite te aktivnosti vezane za pokretanje biznisa u Tuzlanskom kantonu.